prijedlog, zahtjev koji je došao iz Ujedinjene Srpske jeste da se nastavi izgradnja mosta u Dolcu. To je jedan projekat, kapitalni projekat, impozantan projekat koji je započela prethodna administracija, obezbijedila određen iznos sredstava, napravila ugovore sa EBRD-om i smatram da treba da se nastavi u tom pravcu. Gradonačelnik i njegov kabinet, gradska uprava su smanjili ta sredstva za most u Dolcu sa 4 miliona na milion u rebalansu, a na kraju u konačnici u budžetu za 2022. godinu nije predviđena ni jedna marka za taj most u Dolcu. Smatram da je to ogledalo grada, da će biti ogledalo grada, da ćemo biti prepoznatljivi po tome i mislim da treba da nastavimo u tom pravcu. Mi ćemo insistirati da se most u Dolcu radi i da se uvrsti u budžet, da se barem započnu radovi.